Mile Jokić volonterima Crvenog krsta priključio se pre 7 godina kao srednjoškolac. Ova organizacija u Zrenjaninu inače ima preko 300 volontera koji su tokom prošle godine realizovali 52.500 volonterskih sati. Priključilo se i 80 novih volontera. U tog protekle godine odradili smo 340 vršnjačkih edukacija. Među svim tim edukacijama također smo odradili sa 808 maturanata iz 8 zrenjanskih srednjih škola obuku iz prve pomoći i iz ostalih programa. Također imali smo vežbu sa njima u centru gde se realizovala saobraćajna nesreća. Također radili smo vežbu jezero. Radili smo jedna većih stvari koje smo radili toku prethodne godine je bila trka za srećno detinjstvo. Narodna kuhinja ima 262 korisnika. Podeljeno je 65.500 toplih obroka u toku 2022. A porodični paketi hrane i paketi sa sredstvima za higijenu distribuirani su u gradu i naseljenim mestima. Više od 150.000 kilograma humanitarne pomoći je distribuirano kako u gradu, tako i u naseljenim mestima. To znači da smo otprilike 1800 porodica obuhvatili nekim vidom pomoći, nekim vidom davanja, ili tačnije čak 5600 pojedinaca je dobilo neku vrstu pomoći iz Crvenog krsta u toku prošle godine. U saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine sprovedene su 64 akcije dobrovoljnog davanja krvi. To je zahtevalo veliki angažman kako zaposlenih, tako i volontera, ali smo izuzetno zadovoljni jer je čak 2800 sugrađana reagovalo na naš poziv, odazvalo se našim akcijama, a od toga 2500 ljudi je darovalo ovu najdragoceniju tečnost. Broj dobrovoljnih davalaca krvi prošle godine povećan je za 462 u odnosu na raniji period.